الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا. Doista je od najvećih srčanih ibadeta nada u stvoritela subhanahu wa ta'ala. Reci o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost. Uzvišeni Jalla va'ala je pohvalio one koji vjeruju i koji čine dobra djela i koji se nadaju stvoritelu Jalla va'ala. Al kaunu jazulu wa la tumha bit tahri sahaifu sududina. Neka je salavat i selam na njega, njegovu porodicu, ashabe i sve mu'mine koji ih u dobru slijede do sudnjega dana. A potom, draga braćo, doista je od najvećih srčanih ibadeta nada u stvoritela subhanahu wa ta'ala. Jer je nada u stvoritela subhanahu wa ta'ala dokaz lijepog mišljenja roba o gospodaru Jalla va'ala, dokaz njegova vjerovanja u obećanje gospodara subhanahu wa ta'ala. Uzvišeni Jalla va'ala je pohvalio one koji vjeruju i koji čine dobra djela i koji se nadaju stvoritelu Jalla va'ala. Pa kaže subhana, inna allazina amanu wallazina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Doista oni koji vjeruju i koji čine dobra djela, oni koji vjeruju i koji su hidžru učinili i koji se bore na Allahovom dželle vala putu, to su oni koji se nadaju Allahovoj milosti, a Allah doista prašta grijehe i on je milostiv. Vjernik, draga braćo, kako često spominjemo, u svom životu na ovom dunjaluku objedinjuje strah i nadu. Pa se nada Allahovoj dželle vala milosti, a s druge strane boji se svojih grijeha. Jer kada bi vjernik čitavo vrijeme živio samo u strahu, onda bi pao u očaj i beznađe. A kada bi opet s druge strane živio samo u nadi, to bi ga dovelo do pretjerivanja u grijesima i do obmanutosti. U ovom mubarek vremenu, mubarek danima i mubarek noćima, gdje se čini puno pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i srca se vežu za stvoritela Jalla va'ala, puno ga spominju, upućuju dove i tako dalje, u ovim, rekoh, odabranim vremenima na vjerniku je da ima lijepo mišljenje o stvoritelu subhanahu wa ta'ala i da u njegovom srcu preovladava nada u Allaha jalla va'ala. Da se nada oprostu Allaha subhanahu wa ta'ala, da ima lijepo mišljenje o njemu i da bude ubjeđen da gospodar jalla va'ala neće odbiti onoga ko kuca na njegova vrata, a pogotovo ne one koji staju na vrata stvoritela subhanahu wa ta'ala i ne udalavaju se od njih sve dok im gospodar jalla va'ala ne da i svoga izobila, svoga rahmeta i svoje milosti. Jer uzvišeni Jalla va'ala u ovim danima, pogotovo noćima, ima rahamata, ima milosti, ima darova koji neće biti uskraćeni osim onome koji je obmanut. Niti će pak čovjek pozabaviti se nečim drugim mimo ovih darova osim mahrum, onaj koji je lišen, onaj koji je uskraćen svakog dobra. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme govoreći o noći kadra, onaj ko bude lišen njenog dobra, njenog hajra, takav je mahrum, takav je lišen svakog hajra. Draga braćo, Allahova dželle vala knjiga objedinjuje između terhiba i terhiba, zastrašivanja s jedne strane i terhiba podsticanja ili pakulivanja nade u srce čovjeka s druge strane. Učenjaci rahimahumullahu ta'ala su govorili o ajetima koji najviše ulivaju nadu u srca vjernika. Mi smo govorili na našem zadnjem druženju u prošlom Ramazanu o jednom od tih ajeta, a to su riječi uzvišenog: قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ. Reci o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost. Doista Allah oprašta sve grijehe. Pa smo rekli da je to jedan od ajeta
koji najviše ulivaju nadu u srce vjernika. Također učenjaci rahimahumullahu ta'ala kada govore o drugim ajetima koji isto tako ulivaju nadu u srce čovjeka, u srce vjernika, spominju i riječi uzvišenog iz sura Fatir, gdje kaže Jalla wa ala, وَالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ هُوَ الْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ إِنَّ اللَّهَ بِعِبَادِهِ لَخَبِيرٌ بَصِيرٌ. A ono što smo ti objavili od knjige, to je istina i ona potvrđuje ono što je bilo prije nje, prije knjige. A doista Allah zna dobro ono što rade njegovi robovi. Potom kaže Jalla wa ala, ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذِينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. A potom smo dali da knjigu naslijede oni koje smo odabrali od naših robova. فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ. Pa među njima, među tim robovima, ima oni koji su se o sebe ogriješili, koji sebe zulum čine. وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدْ. Ima oni koji su umjereni. وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ. A ima i oni koji se natiču u dobrim djelima, koji su odmakli u dobrim djelima, uz Allahovu dozvolu. ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ. A doista, to je veliki dar, velika blagodat. جَنَّاتُ عَدْنِ يَدْخُلُونَهَا. Jannati adna, u koje će ući. يُحَلَّوْنَ فِيهَا مِنْ أَسَاوِرَ مِنْ ذَهَبٍ وَلُؤْلُؤَا. U kojima će biti kičeni narukvicama od zlata i biserima, walibasuhum fiha harir, a njihova odjeća u džennetu će biti svila. Wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazan, pa će govoriti hvala Allahu koji je od nas odstranio tugu. Inna rabbana laghafurun shakur, doista je naš stvoritelj gafur, onaj koji puno prašta, shakur, onaj koji je zahvalan. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Koji nam je dao da se nastanimo u ovom mjestu, to jest u džennetu, u vječnom boravištu, i svoje blagodati i svoga dobra, i u njemu nećemo osjećati nikakvu poteškoću niti bolest. Pa je uzvišeni Jalla wa ala, draga braću, u ovom ajetu pojasnio da je Allah Jalla wa ala odabrao svoje robove kojima će dati da naslijede ovu knjigu, Allahovu knjigu, Kur'an i Kerim, koji je objavljen u ovom mubarek mjesecu. Thumma awratna al-kitab alladhina istafayna min ibadina. Zatim smo dali da knjigu naslijede naši robovi koje smo odabrali. Te potom Jalla wa ala pojasnio da je tih odabranih robova tri vrste, tri kategorije. Prva kategorija, الظالمُ لِنَفْسِهِ. فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ. Onaj koji se o sebe ogriješio, onaj koji je sebi zulum učinio, a to je onaj koji je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, ali isto tako i čini grijehe Allahu jalla wa ala. To su oni o kojima uzvišeni jalla wa ala kaže na drugom mjestu, خَلَطُوا عَمَلًا صَالِحًا وَآخَرَ سَيِّئًا عَسَ اللَّهُ أَنْ يَتُوبَ عَلَيْهِمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Oni su pomiješali dobra djela sa drugim lošim djelima, možda će im Allah oprostiti, jer Allah doista prašta, puno prašta, i On je milostiv. To je prva kategorija odabranih robova. Potom kaže Jalla wa ala, وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدْ. Druga kategorija, a to je onaj koji je muqtasid, koji je umjeren, a to je onaj koji je pokoran Allahu Jalla wa ala i ne čini mu grijehe. Ali on se u svojoj pokornosti uglavnom ograničava na izvršavanje farzova, ali se ne približava Allahu Jalla wa ala puno na filama. Izvršava farzove, ali je slab u na filama, u dobrim, dobrovoljnim djelima. To je dakle muktasid, kloni se harama, izvršava farzove, ali je pak slab kada su u pitanju dobrovoljna djela i na file. I treća kategorija, treća vrsta, a to su as-sabiqu bil khairat, oni koji se natiču u dobrim djelima, oni koji su odmakli u dobrim djelima. As-sabiqun, as-sabiqun, kao što kaže gospodar Jalla wa ala, oni koji prednjače, a to su oni koji su
odmakli u dobrim djelima. A to su oni koji izvršavaju naredbe gospodara Jalla Vala, klone se harama, a zatim povrh toga se Allahu Jalla Vala približavaju dobrim djelima. Približavaju na filama. Kao što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, doista da uzvišeni Jalla Vala kaže, doista se rob ničim ne može približiti meni kao što se može približiti onim što sam mu propisao, što sam mu stavio u obavezu, to jest farzovima, vađibima. A zatim kada rob nakon izvršavanja farzova i vađiba čini dobra djela na file, Allah Jalla Vala ga zavoli, pa postane njegova ruka kojom uzima, njegovo oko kojim vidi, njegova noga kojom hoda, pa ako nešto zatraži od Allaha Jalla Vala, on mu da, ako zatraži utočišta kod njega uzvišenog, on mu pruži utočište. Takve zavoli gospodar Jalla Vala, to su as-sabiqu bil khairat, oni koji su odmakli u dobrim djelima. Kulluhum istafahu Allahu ta'ala. Draga braćo, sve ove tri kategorije uzvišeni Jalla Vala je odabrao da naslijede knjigu gospodara subhanahu wa ta'ala, iako se svi oni razlikuju u svojim stepenima kod stvoritela Jalla Vala. Hatta zalimu li nafsihi. Čak i zalimu li nafsihi. I onaj ko se u sebe ogriješio, onaj ko je sebi zulum učinio činjenjem grijeha, ali izvršava opet farzove, čini pokornost Allahum Jalla Vala, čak i on potpada pod ovaj ajet, potpada pod Allahove Jalla Vala odabrane robove koje on odabrao da naslijede knjigu. I upravo to je činjenica koja, draga braćo, umiva nadu u srce vjernika. Jer, nažalost, mi se možda uglavnom možemo naći, ili većina nas, osim oni kojima se Allah Jalla Vala smilovao, se možemo naći u ovoj prvoj kategoriji. A valimo li nefsihi. Oni koji su se o sebe ogriješili. Oni koji čine pokornost Allahu Jalla Vala, nastoje, trude se, ali isto tako šeitan navodi pa upadaju u grijeh i nepokornost Allahu Jalla Vala. Pa se zbog toga vjernik raduje da opet i pored tog svog stanja i svog hala, da je opet od odabranih Allahovi Jalla Vala robova, kojima je gospodar Jalla Vala nakon toga obećao džennati adnin jedhulunaha, džennete adna jedhulunaha, u koje će ući jedhulun. Ovdje, dakle, glagol u množini, nije gospodar Jalla Vala spomenuo samo sabiqun bil khairat, onoga koji se natječe u dobrim djelima, i nije spomenuo samo njega u jednini jedhuluha, već je rekao jedhulunaha, u koje će ući u množini, to je svi prethodni robovi stvoritela Jalla Vala, i zalimun li nafsihi, i muqtasid, i sabiqun bil khairat. Svi će oni ući u džennet gospodara subhanahu wa ta'ala. Kaže Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, as-sabiqu bil khairat yadkhulu al-jannata bighayri hisab. Onaj ko se natiče u dobrim djelima, ući će u džennet bez polaganja računa. Wal muqtasid yadkhulu al-jannata bi rahmatillahi ta'ala. A muqtasid, umjereni, on će ući u džennet milošću Allaha jalla wa ala. والظالم لنفسه واصحاب الاعراف يدخلون الجنه بشفاعه محمد صلى الله عليه وسلم. الظالم, onaj koji se o sebe ogriješio, اصحاب الاعراف, oni koji će biti na bedemima, oni čija će dobra i loša djela biti podjednaka, oni će ući u džennet šefaatom našeg miljenika Muhameda صلى الله عليه وسلم. وفي تقديم الظالم في الوعد بالجنة على المقتصد والسابق قيل قدم الظالم لئلا يقنط. A to što je gospodar Jalla Vala na prvom mjestu spomenuo, al-zalimu li nafsihi, onoga koji se ogriješio, onoga koji je sebi zulum učinio, činjenica da je njega gospodar Jalla Vala spomenuo prije muqtasida i prije as-sabiqu bil khairat, kažu učenjaci, to je zbog toga قَدَّمَ ظَالِمْ لِأَلَّا يَقْنُتْ, dao je prednost zalimu kako ne bi pao u očaj, kako ne bi pao u beznađe. وَأَخَّرَ السَّابِقَ بِالْخَيْرِ لِأَلَّا يُعْجَبَ بِعَمَلِهِ فَيَحْبَطْ. A spomenuo je na kraju sabika, onoga koji se natiče u dobrim djelima, kako se ne bi umislio
pa da zatim nakon toga propadne njegovo djelo. Isto tako kažu učenjaci rahimehumullahu ta'ala, uzvišeni dželle vala je na prvom mjestu spomenuo zalima, lianna akthara ahli l-džanneti zalimuna li anfusihim. To zbog toga što je većina stanovnika dženneta od ove prve kategorije, a zalimu li nafsihi, oni koji su se u sebe ogriješili, koji izvršavaju farzove, ali isto tako i upadaju u grijehe. فَالَّذِينَ لَمْ تَقَعْ مِنْهُمْ مَعْصِيَ أَقَلُّ مِنْ غَيْرِهِمْ, a oni koji su se klonili grijeha, koji nisu upadali u grijehe, njih je mnogo manje u odnosu na druge, kao što kaže gospodar Jalla Vala, إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَقَلِيلٌ مَا هُمْ, osim oni koji vjeruju i koji čine dobra djela, وَقَلِيلٌ مَا هُمْ, a njih je malo. Pa je gospodar Jalla Vala, draga braćo, nakon što je spomenuo ove tri kategorije koje je odabrao, nakon toga je gospodar Jalla Vala spomenuo nevjernike koje čeka patnja od stvoritela subhanahu wa ta'ala. Stoga, draga braćo, ovaj ajet itekako uliva nadu u srce vjernika koji čini dobra djela, pogotovo ovim barek noćima, i nastoji da se kloni grijeha, ali ga opet šejtan navede da počini grijeh, da je on od onih koje gospodar Jalla Vala odabrao, da ih voli subhanahu wa ta'ala, te to biva sebebom da čovjek još više zavoli stvoritela subhanahu wa ta'ala, koji oprašta svome robu pored njegovih grijeha, kao što kaže Jalla Vala, وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ, a vas ne zadesi ni jedan musibet, a da razlog toga ili sebeb toga nisu vaše ruke, vaša djela. وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ, a potom kaže Jalla Vala, a on puno oprašta. A on puno oprašta. Pa vjernik na ovaj način još više zavoli svoga stvoritela subhanahu wa ta'ala i toga još više podstakne na činjenje ibadeta Allahu Jalla Vala u ove mubarek danima, pogotovo mubarek noćima u kojima se nalazi najodabranija noć. Ekulu kavli hada wa astagfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi wahda wa salatu wa salamu ala man la nabije ba'da. Thumma amma ba'd. Draga braćo, preostalo je par dana od ovog mubarek mjeseca, ovog mubarek gosta koji nas polako napušta, ili bolje reći koji nas brzo napušta, jer nema sumnje da su ovi dani prošli itekako brzo. Ostale su još dvije neparne noći. Jedan se je poslanik sallallahu alejhi ve selleme podstakao da tražimo noć kadra u neparnim noćima. Ostala nam je danas ili večeras 27. noć i zatim nakon toga preko sutra 29. noć. Još dvije neparne noći u kojima se trebamo potruditi, ne bili bili od oni kojima je gospodar Jalla Vala podario teufika uspjeha, da noć kadra provedu u ibadetu Allahu Jalla Vala. I većina učenjaka je stava da Lejletul Qadr nije uvijek u istoj noći, da nije svakog Ramazana u istoj noći, već da se ona mijenja. Da je kad u jednoj noći, primjer radi 21. zatim nakon toga 5. 7. i tako dalje, te da se noć kadra nije uvijek u istoj noći. Iako puno učenjaka smatra da je opet najveća mogućnost da ona bude u 27. noći. Najveća mogućnost da inša Allahu ta'ala ona bude u 27. noći. Ali je na vjerniku svakako da sve ove neparne noći nastoji da provede u ibadetu Allahu Jalla Vala i na taj način će biti siguran da je potrafio noć koja je bolja od 1000 mjeseci. Stoga u ovih preostalih nekoliko noći dajmo maksimum sebe u ibadetu Allahu Jalla Vala, u namazu, u zikru, u učenju Allahove Jalla Vala knjige, u sadaki, u djelivanju. Izdvojite od svojih sadaka u ovim mubarek noćima, jer je dakle sadaka koja se udjeli u njima poput sadake koju udjeljuješ 80 i nešto godina. Namaz kojeg obaviš poput namaza kojeg dakle klanjaš 80 i nešto godina. Pa tako dakle i sadaka. Trebamo nastojati da ciljamo udjeljivanje svoje sadake u ovim neparnim noćima, kako bi nagrada inša Allahu ta'ala bila
bila veća. Gospodara Dželle Vala molimo da nam podari teufika, da nam podari uspjeha, da ove noći provedemo u ibadetu njemu uzvišenom subhane, onako kako će on uzvišen i biti zadovoljan. Allah.